U današnjem video radu predstavljam prvu kinesku hipersoničnu raketu tipa vazduh-vazduh koju razvija u tajnosti. Naime, Kina je zvanično potvrdila razvoj visokonapredne hipersonične rakete tipa vazduh-vazduh, označavajući značajnu prekretnicu u vazduhoplovstvu i odbrambenim tehnologijama. Ova najava je objavljena 19. januara 2025. godine preko novina South China Morning Post sa sedištem u Hong Kongu, nakon opsežnog testiranja, uključujući ispitivanje otpornosti na ekstremnu toplotu dizajna rakete, da ispuni stroge zahteve vazduhoplovnih snaga Narodnooslobodilačke armije. Razvoj ove rakete predstavlja ozbiljan izazov za postojeće sisteme protivvazduhoplovnih odbrana protivnika. To bi moglo da promeni dinamiku nadmoći u vazduhu, posebno protiv visokotehnoloških aviona poput američkog stealth bombardera B-21 Raider, koji je trenutno na letnim testiranjima, a o kom sam objavio video rad koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Potvrda postojanja navedene rakete je napravljena kroz rad koji su objavili kineski naučnici, otkrivajući primenjene sofisticirane procedure testiranja, uključujući upotrebu aerotunela sa lučnim grejanjem. Ovi specijalni tuneli su dizajnirani da simuliraju ekstremne uslove sa kojima se susreću tela koje lete hipersoničnim brzinama, sa temperaturama koje dostižu 1000 stepeni Celzijusa, daleko iznad onog što doživljavaju konvencionalne rakete. Testovi otpornosti na toplotu deo su napora Kine da prevaziđe jedan od primarnih izazova hipersoničnog leta, a to je aerodinamičko zagrevanje. Pri brzinama većim od 5 maha, hipersonične rakete nailaze na intenzivno trenje sa atmosferom, što može uzrokovati porast temperature i potencijalno oštetiti spoljnu strukturu projektila ili poremetiti unutrašnju elektroniku. Da bi osigurala pouzdanost rakete, Kina je sprovela opsežna ispitivanja, uključujući ona u skupim aerotunelima koji se obično koriste za svemirske misije poput simulacije sletanja na Mars. Hipersonične rakete vazduh-vazduh su sposobne da putuju brzinama koje prelaze 5 maha i kao takve predstavljaju potpuno nove izazove i mogućnost u vazdušnoj borbi. Za razliku od tradicionalnih raketa vazduh-vazduh koje generalno deluju u dometu od nekoliko stotina kilometara, hipersonične varijante mogu da pogode ciljeve udaljene do 1000 km ili više, značajno proširujući borbeni domet aviona lansera kao što je kineski lovac IS-16. Ovaj povećani domet nije samo pitanje udaljenosti, već i pitanje brzine, odnosno hipersonične rakete mogu prevaliti te udaljenosti mnogo brže od podzvučnih varijanti raketa. Sa manje vremena za protivnika da reaguje i neverovatno brzim letom kojim se izbjegava presretanje, ove rakete predstavljaju novu vrstu pretnje za moderne vazduhoplovne snage. Konvencionalne rakete vazduh-vazduh zahtevaju složene sisteme za navođenje i dugo vreme angažovanja, dok hipersonične rakete zbog svoje brzine mogu drastično skratiti vreme od lansiranja do pogotka cilja, ostavljajući malo mogućnosti protivniku za njihovo izbjegavanje. Uvođenje ovog naoružanja ima ozbiljne implikacije na globalne strategije vazdušnih borbi, posebno na američku vojsku i njene saveznike. Novi američki stealth bombarder B-21 Raider sa svojim stealth sposobnostima i sposobnostima za udarne misije dugog dometa predstavlja vrhunac američke vazduhoplovne strategije, ali pretnja od hipersoničnog oružja mogla bi naterati američku avijaciju da preispita način na koji se takvi avioni raspoređuju u protivničkom vazdušnom prostoru. B-21 je dizajniran sa pretpostavkom da će se protivnici oslanjati na tradicionalne protivvazduhoplovne odbrane, kao što su rakete zemlja-vazduh i borbeni avioni. Hipersonična raketa bi međutim mogla da pogodi čak i najnaprednije stealth bombardere na dometima koji su daleko iznad mogućnosti konvencionalnih sistema za presretanje u vazduhu, čineći ih ranjivim na načine koji su ranije bili nezamislivi. Iako kineska hipersonična raketa tipa vazduh-vazduh predstavlja novu fazu razvoju vojnog vazduhoplovstva, ona nije jedini takav projekat. Druge države su također napravile značajan napredak u tehnologiji hipersoničnih i supersoničnih raketa, od kojih neke uključuju mogućnosti tipa vazduh-vazduh.
Sjedinjene Američke Države, na primjer, aktivno rade na nizu hipersoničnih raketnih sistema kroz svoje različite programe kao što su Hypersonic Air Breathing Weapon Concept, HAVC, i vazduhoplovno lansirno oružje za brzo reagovanje, ARRV. Ovi sistemi su iako prvenstveno namenjeni za lansiranje zemlja-vazduh i vazduh-zemlja, ukazuju na interesovanje Sjedinjenih Američkih Država da drže korak sa Kinom i Rusijom u hipersoničnoj trci. U stvari, Sjedinjene Američke Države su fokusirale napore na raspoređivanje hipersoničnih projektila u različitim konfiguracijama, uključujući borbe vazduh-vazduh, iako sa nešto dužim vremenskim okvirom za njihov početak upotrebe nego kod Kine. Rusija je također pokazala značajan napredak u hipersoničnoj tehnologiji sa svojom raketom Kinžal, za koju se, iako je prvenstveno namenjena za udare vazduh-zemlja, očekuje da posluži kao osnova za dalji razvoj varijanti vazduh-vazduh. Raketa Kinžal je lansirana iz borbenog aviona MiG-31 i već je korišćena u borbi, naglašavajući njen potencijal u scenarijima realne borbene primjene. Međutim, fokus i za Sjedinjene Američke Države i za Rusiju je uglavnom bio na korišćenju hipersoničkih sistema za dugotrajne udarne misije, a ne na borbu vazduh-vazduh, što je niša u kojoj se čini Kina predstavlja kao pionir. Razvoj nadzvučnih i hipersoničnih raketa vazduh-vazduh predstavlja nov iskorak u borbi u vazduhu. Ovo naoružanje nudi daleko veće domete i brzine od tradicionalnih raketa tipa vazduh-vazduh, koje su obično ograničene oslanjanjem na radarsko navođenje i neophodnošću razmene podataka u letu s avionom sa kojeg su lansirane. Hipersonična raketa vazduh-vazduh zbog svoje velike brzine mogla bi da pogađa ciljeve u vazduhu sa malo ili bez upozorenja i bez oslanjanja na razmene podataka s avionom kako bi osigurala svoju preciznost. Ovo dramatično menja prirodu borbe u vazduhu, jer će protivnički avioni, posebno aviocisterne, bombarderi i avioni za rano upozorenje, imati ograničene mogućnosti za izbjegavanje nadolazeće rakete. Pojava hipersoničnih raketa tipa vazduh-vazduh će podstaći razvoj boljih sistema za otkrivanje, brže sposobnosti presretanja i naprednije taktike elektronskog ratovanja, kako bi se sprečilo ove pretnje u vazduhu koje se kreću velikim brzinama. Sve u svemu, kineska hipersonična raketa tipa vazduh-vazduh označava ključni korak u evoluciji modernog ratovanja, postavljajući novi standard za brzinu, domet i efikasnost oružja iz vazduha. Dok druge države, uključujući Sjedinjene Američke Države i Rusiju, rade na sopstvenim hipersoničnim i supersoničnim raketama i njihovim tehnologijama, napredak Kine u ovoj oblasti mogao bi da dovede do promjene u taktičkim i strateškim dimenzijama borbe u vazduhu. Razvoj takvog oružja dovodi u pitanje ne samo trenutne odbrambene sisteme, već i dugotrajne pretpostavke o efikasnosti tradicionalnih sukoba raketa vazduh-vazduh. Dok svet posmatra ovu tehnološku trku kako se razvija, implikacije za buduću vazdušnu borbu su revolucionarne i neizvesne.